Dobrodošli u još jednu epizodu Croopsa. Ovu smo svi na neki način čekali, odnosno čekali smo jučerašnji dan, 9. rujan, budući da je to bio zadnji rok za podnošenje ponuda za višenamjenski borbeni avion koji će zamijeniti MIG-ove 21 Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Sad je taj postupak napokon opet ozbiljno krenuo i u naredna 3 mjeseca te ponude će se ocjenjivati, s tim da ćemo imati i fazu posljednje i najbolje ponude koja će se ocjenjivati zadnjih mjesec dana, da bi oko 12. prosinca trebalo sve to skupa, cijela ta faza biti gotova i onda se ide dalje na preporuke i na iduće korake. Ponude će se evaluirati u 2 kategorije zasebne, novi borbeni avioni i rabljeni borbeni avioni. Ja sam apsolutno za to da Hrvatska nabavlja borbene avione, Hrvatska mora imati borbeno zrakoplovstvo i višenamjenski borbeni avioni moraju se nabaviti pošto poto. U ovoj epizodi ćemo se malo više pozabaviti svim ključnim stvarima na koje treba obratiti pažnju i prijeći ćemo ukratko i koji kandidati su u pitanju, ali u narednim danima i tjednima će naravno izlaziti i posebne epizode u kojima ćemo se detaljno baviti svakim od ponuđenih aviona. Važna stvar koju treba ovdje napomenuti je da financiranje ide iz državnog proračuna, dakle ne iz proračuna Ministarstva obrane, što je izuzetno važno jer znači da nabava aviona neće utjecati na operativne troškove Hrvatske vojske, dakle na redovno funkcioniranje i na neke druge projekte modernizacije koji su također važni. Jedna od velikih nepoznanica je koliko novca je uopće Hrvatska voljna izdvojiti za borbene avione. Prije se o tome govorilo uglavnom u okvirima nekakve priuštivosti. Međutim, mi moramo znati da se borbeni avioni ne kupuju na rok od 10 godina za korištenje u narednih 10 godina, već su to sustavi koji su izuzetno složeni i koji će biti u upotrebi narednih 25, 30, pa možda i više godina, zavisno što se na kraju i kupi. Drugim riječima, nekakvo trenutno stanje, trenutna kriza uzrokovana korona pandemijom ne može biti nekakva glavna odrednica kad govorimo o sustavima koji će osiguravati našu sigurnost desetljećima u budućnost. Jer nitko ne može zapravo sa sigurnošću jamčiti što će se dogoditi ni za 5 godina, a kamoli za 20 godina. Ono što sa sigurnošću znamo je da je hrvatsko susjedstvo vrlo nestabilno, da je i dalje prisutna vrlo agresivna retorika i Hrvatska ima susjede i bolje reći suparnike koji evidentno nisu odustali od različitih teritorijalnih pretenzija, te odvraćanje takvih od kojekakvih ideja o ponavljanju ratnih avantura je upravo jedna od glavnih zadaća modernog višenamjenskog borbenog aviona. Srećom, nestabilnosti i opasnosti u hrvatskom susjedstvu je itekako svjesna i struka, što je jasno iz taktičko-tehničke studije koja je temeljni dokument prema kojem se i pokrenula nabava višenamjenskih borbenih aviona. Nažalost, može se često čuti ili pročitati kojekakve teorije o tome da Hrvatska nikako da kupi nešto zato jer ni sama ne zna što hoće, ne zna što kupuje, ne zna pošto kupuje i onda logično kako može nešto uopće i nabaviti. To sve stoji i strogo je definirano u taktičko-tehničkoj studiji koja je doduše klasificirani dokument, tako da nije dostupan javnosti i nećemo previše ulaziti ovdje u njega, ali u njemu su definirane potrebe Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Iz tih potreba proizlazi da Hrvatska ne kupuje borbene avione da bi radila air policing. Hrvatska traži puni spektar borbenih sposobnosti, zrak-zrak na svim udaljenostima, dakle unutar vizualnog dometa, van vizualnog dometa, djelovanje zrak-zemlja sa cijelim spektrom oružja kojim neki avion raspolaže, izvidničke sposobnosti itd. Daću samo 2 primjera iz naših zahtjeva. Avion mora imati prikaznik na kacigi pilota i avion mora imati integrirane krstareće rakete velikog dometa. Dakle, itekako se misli u budućnosti i itekako se misli o faktoru strateškog odvraćanja kad govorimo o avionima i njihovim sposobnostima. S obzirom na zahtjeve, kristalno je jasno da Hrvatska ne kupuje samo platformu za air policing, nego za sve moguće spektre korištenja višenamjenskog borbenog aviona. Što znači i za odvraćanje od agresije, ali ako zatreba i za vođenje rata. Sad, nadam se da to neće nikog šokirati, iako mi se čini da ima i takvih lumena u internetskom prostoru, ali borbeni avioni po svojoj namjeni su zamišljeni za borbu, što proizlazi iz onog borbeni. Sve spomenute sposobnosti se naravno grade dugi niz godina, to nije nešto što imate ili ćete usvojiti čim vam se avioni isporuče. No, bitno je naglasiti da se zna što se kupuje, zna se što se traži
i da će se te sposobnosti izgrađivati sa godinama nakon što avioni budu isporučeni i postignu inicijalne operativne sposobnosti, što znači sposobnost izvršavanja zaštite hrvatskog neba. Što se tiče samih aviona, dakle nabavlja ih se točno 12, 10 jednosjeda i 2 dvosjeda, kako je i definirano u taktičko-tehničkoj studiji, i opet se ide dakle na direktni dogovor vlada s vladom, dakle nema pokupaca, prekupaca i sličnih, nego izravan dogovor države s državom, i opet se ide naravno po metodi total package-a, odnosno totalnog paketa koji će uključivati i simulator, inicijalni paket oružja, obuku osoblja, prilagodbu i gradnju infrastrukture, alate i sve ostalo, kao što je osigurana logistička podrška. Ono što je od posebno velike važnosti je brzina kojom se avioni sami mogu isporučiti, jer hrvatskim migovima resursi počinju isticati 2023. a 2024. će im isteći resursi i novi borbeni avioni bi morali stići u Hrvatsku, dakle najkasnije do 2024. možda čak i 2023. da bi se osiguralo da ne bude nikakve rupe u nadzoru zračnog prostora. Sad ćemo ukratko proći kroz 4 aviona dakle, koje nam se nude, ali prije toga pozvat ću vas da se pretplatite na kanal ako još niste, dijelite i lajkajte video te naravno komentirajte, jer na sve te načine me podržavate u daljnjem radu. Ako ste u mogućnosti, možete me izravno poduprijeti putem Patreona i Paypala, za što sam linkove stavio u opis videa. Što se tiče samih aviona, njih ćemo samo kratko proći u ovoj epizodi, zato čisto da se ne pretvori u sat vremena mojeg pričanja o avionima, pa ćemo detaljno analizirati svaki od njih u narednim epizodama, a ovo će biti samo jedan generalni pregled. Dakle, Sjedinjene Američke Države su ponudile ponovno nove F-16 Block 70-72, što je definitivno jedan od najsofisticiranijih borbenih aviona na svijetu, najnaprednija F-16-ica, koja je rezultat fuzije tehnologije razvijene za 5. generaciju, za F-35, sa Zmajem 4. generacije, odnosno s F-16-icom. Block 70 dakle ima izuzetno naprednu avioniku, AESA radar, veliku nosivost, veliki dolet, može koristiti i konformalne spremnike s gorivom, dakle čime mu se još dodatno povećava dolet, i raspolaže gotovo cjelokupnim američkim arsenalom oružja zrak-zrak i zrak-zemlja. Zahvaljujući naprednim senzorima i sustavima te umreživosti, pruža izuzetne sposobnosti senzorske fuzije, što pilotu daje odličnu situacijsku svijest i osigurava informacijsku nadmoć nad suparnicima. Svakako dakle jedan fantastičan borbeni avion, no njegov problem je prvo izuzetno visoka cijena, a druga stvar je to što već postoji red kupaca koji su potpisali ugovore ispred Hrvatske i pitanje je kad bi Hrvatska došla na red da ih naruči, odnosno to sasvim sigurno ne bi bilo moguće do 2024. Drugi izuzetno moćni kandidat je francuski Dassault Rafale. Francuska nudi rabljene Rafale, izuzetno moćan avion, to je dvomotorac, negdje tehnološki bi rekao da je na razini bloka 70, međutim moćniji avion, ima veći dolet, ima veću nosivost ubojnog tereta, također raspolaže AESA radarom, dakle jedan izuzetan stroj i po meni možda čak i najbolji višenamjenski borbeni avion na svijetu. Jedini je kandidat koji može superkrstariti, dakle ima sposobnost leta nadzvučnom brzinom bez dodatnog sagorijevanja, što je poprilično važno. Jedini je koji ima IRST senzor, odnosno pasivni infracrveni senzor za uočavanje ciljeva. Posebno ga odlikuje i zaista ogroman dolet koji se približava u nekakvoj strateškoj konfiguraciji blizu 2000 km, dakle sa krstarećim raketama, koje onda imaju domet od dodatnih 500-600 km na Scalp EG. Sad malo ću napraviti digresiju, ima li Hrvatska nekakvu prijetnju udaljenu 2000 km gdje onda još treba dodati 500 km dometa rakete? Nema naravno. Ali avion koji ima veliki borbeni radijus na manjoj udaljenosti može provesti više vremena u zoni djelovanja. A to pak omogućava stabilnije i dugotrajnije generiranje zadaća ili sortija. Dakle, ako uzmemo avion koji na nekakvih 200-300 km udaljenosti može provesti 2 sata u zoni djelovanja, ako vi trebate pokrivenost 24 sata jer primjerice imate vlastite snage na tlu i želite biti sposobni baciti bombu na svako ko na njih pokuša djelovati i morate to imati 24 sata, vi ćete s avionom koji ima tako veliki dolet na tako relativno bliskoj
udaljenosti vama će biti dovoljno generirati 12 zadaća s po 2 aviona. Ako imate avion koji može u toj zoni djelovanja provesti samo pola sata, vi ćete morati generirati 48 zadaća sa po 2 aviona. I naravno da to nije tempo koji je onda dugoročno održiv. No, da se vratimo na Rafala, na samo još jednu indikativnu stvar. On je prije nekoliko godina bio kandidat u Švicarskoj za nabavu novih borbenih aviona i ocijenjen je najbolje od svih kandidata, dakle tu su još bili Gripen, EF, Eurofighter Typhoon. Rafale je bio najbolji u svih 5 kategorija, dakle air policing, ofenzivni i defenzivni zrak, izviđanje i kopneni udar. Švedska je ponovno ponudila Gripen C, iz nekog razloga kažu novi, to što se ne proizvode već nekoliko godina očito neće biti problem. Međutim, sam avion, dakle, tehnološki je definitivno napredan, to je sofisticirani avion, moderni avion, no što se tiče njegovih kapaciteta i potencijala, oni su vrlo ograničeni. Ima ograničenu nosivost, malu nosivost, relativno slab motor i ono što je najgore, ima krajnje ograničen potencijal za budući razvoj. Se Gripen C jednostavno ne može modernizirati na standard E, što znači da kupnjom Gripena CD vi zapravo imate evolucijsku slijepu ulicu. Možete mu modernizirati avioniku, ali ograničenja samog zmaja koja su poprilična ostaju. Ono što je posebno problematično je izuzetno skup sat naleta, kakav bi bio u Hrvatskom ratnom zrakoplovstvu, što je precizno izračunato u prošlom natječaju. Sve one priče o tome da košta 4-5 tisuća dolara po satu naleta su manipulacije fantastične, koje su nekoliko puta umanjuju stvarni trošak koji bi Hrvatska morala po satu plaćati. No, zbog otvorene arhitekture Gripen može koristiti praktički svo zapadno zrakoplovno oružje, samo je stvar njegove integracije, što se za svako pojedino oružje naravno mora platiti. Jedna indikativna stvar oko Gripena je upravo taj švicarski natječaj gdje je Gripen ocijenjen najlošijim od sva 3 kandidata i ocijenjen je inferiornim čak i od starog FA-18 kojeg Švicarska želi zamijeniti. A u kategoriji zrak-zemlja i izviđanje je ocijenjeno da ne zadovoljava minimalne tražene zahtjeve. I na kraju imamo F-16 Barak od Izraela, gdje je zapravo najveća nepoznanica koja je točno konfiguracija koja nam je ponuđena. Avion u konfiguraciji Baraka je fantastična platforma, izuzetno moćan, vrlo priuštiv, pogotovo kad govorimo o sposobnostima elektroničkog ratovanja. No sve što se izmijeni i koliko se izmijeni može drastično utjecati. Može biti nekakva kombinacija izraelskog i američkog softvera i avionike i sustava koja bi predstavljala nekakav kompromis sposobnosti, do toga da bi se avion zaista u potpunosti ogolio od svih izraelskih sustava i postavili se osnovni američki sustavi, što bi mu onda naravno daleko smanjilo efektivne borbene sposobnosti. I toliko o nabavi za ovaj put. U narednim danima i tjednima očekujte posebne epizode za svaki od kandidata gdje ćemo ih detaljno proći i recite mi svakako u komentarima sad što mislite koji se avion vama najviše sviđa kao nasljednik hrvatskih MIG-ova 21.